Strelac sa 11 metara bio je Nestorović. Jedina prilika Crvene zvezde u prvih 45 minuta je kada je Stojković izveo ovaj slobodan udarac i pogodio stativ. A zatim, evo pogledajte umalo da Đurović iznenadi Cvetkovića u 38. minutu drugog poluvremena. I na kraju, pogledajte, 100% prilika, 2 minuta prije kraja utakmice za Stojkovića, međutim, rezultat je ostao Čelik Crvena zvezda 1-0.